Vreme je mnogo prijatnije nego prethodnih dana. Kako kažu prognostičari, tokom dana bit će sunčanih intervala uz promenljivu oblačnost. Popodne i krajem dana je moguća pojava lokalnih pljuskova, pre svega na jugozapadu, zapadu i ponegde u centralnim predelima zemlje. Vetar će biti slab promenljivog pravca, ujutru južni, popodne i uveče zapadnih pravaca. Maksimalna dnevna temperatura do 36 stepeni na jugu Srbije. Što se narednih dana tiče, do kraja sedmice bit će pretežno sunčano vreme i vrućina u centralnim i pre svega južnim predelima, dok će na severu Srbije biti manje vruće nego u prethodnom periodu. Po Vojvodini temperature oko ili malo iznad 30 stepeni Celzijusa, a u južnim predelima malo preko 35 stepeni. Krajem sedmice u kojoj smo tek zakoračili bit će ponovo tropski vruće, tvrde prognostičari.